Za početak izdvajamo koncertnu sezonu koja počinje u subotu 1. decembra sa nastupom Dejana Cukića. Taj nastup rezervisan je za 22 sata u KC kafeu i ulaz je slobodan. Tu je još nekoliko koncerata koje ga prate, Rustik Akustik 15. decembra, lokalni bend iz Inđije, zatim koncert Dragane Jugović del Monaco, prvakinje Narodnog pozorišta i jedan od najpoznatijih mezzosoprana u Srbiji trenutno. I na kraju Darko Dabi Bistra Veletanlić 29. decembra u Velikoj sali Kulturnog centra. Pored toga tu su i predstave, ali naravno bioskopski repertoar. Tako je, redovan bioskopski repertoar koji je u decembru uglavnom posvećen domaćem filmu. U najavi su filmovi Vir i Smrt čoveka na Balkanu. Tu su dani italijanskog filma koji su u toku i naredne dve nedelje će se prikazivati u Kulturnom centru i dani nemačkog filma koji su u najavi u periodu 13. do 17. decembra. To je tradicionalna saradnja sa Goethe institutom. Da ne zaboravimo, naravno, pozorišne predstave. Dve predstave su u najavi. To je 8. decembra, prva predstava pod nazivom Drž ne daj. U pitanju je jedno novosadsko pozorište, u suštini trupa novosadskih glumaca, mladih glumaca. A druga predstava je Bitev teatar, 11. decembar, utorak u 20 časova, predstava pod nazivom Predstava koja se bavi položajem žene u današnjem društvu i ulaz na ovu predstavu biće slobodan.